Pozdrav prijatelji, današnji Google Doodle logotip slavi Johannesa Gutenberga, nemačkog zlatara, pronalazača mehaničke pokretne štamparije, 14. aprila 2000. Muzej Gutenberg pokrenuo je retrospektivnu izložbu u njegovu čast, današnji Doodle slavi Gutenberg na godišnicu ovog dana, koje je Johannes Gutenberg i šta je uradio. Iako je veći deo Gutenbergovog života obavijen velom tajne, istorijski zapisi pokazuju da je rođen oko 1400. godine u Mainzu u Nemačkoj, a prvi je zarađivao za život kao metalac u zlatarskoj trgovini. Krajem 1430. historičari veruju da je Gutenberg počeo da razvija efikasniji uređaj za štampu teksta pokušavajući da otplati dugove zbog neuspelog poslovanja sa ogledalima. Mašina koju je on izumeo, u osnovi je naknadno ugrađena vinska štanca, zamenila je ručno izrezbarene drvene slovne i grafičke blokove tradicionalnih štampača za lako odlivene metale, koji su zatim umočeni u vlasničko mastilo za štampu čitavih stranica odjednom. Sljedeći trenutak eureke u Gutenbergu dogodio se 1450. godine sa prvom uspešnom štampom njegovog izuma. Latinoameričkom knjigom o govoru, odavde je Gutenberg krenuo na trakerije i inovirao radnu snagu angažujući tim na montažnoj liniji da proizvodi knjige brže nego ikad, potvrda moći ljudske kreativnosti. Štampa Gutenberg štampala je do 3600 stranica prosečnog radnog dana, podstičući prvu veliku proizvodnju knjiga u Europi. Do 16. veka, otprilike 200 miliona knjiga je štampano zahvaljujući njegovom izumu, koji je rodio novu eru masovne komunikacije i novu granu medija, štampu. Gutenbergovo nasljeđe danas živi sa projektom Gutenberg, mrežnom bibliotekom sa preko 60.000 besplatnih knjiga. Hvala. Johannes Gutenberg, hvala što ste pogledali ovaj video, lajkajte ovaj video i pretplatite se na moj kanal.